A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iz mog ugla, u ovom segmentu ću govoriti o ženama spomenutim u Kur'anu. Jedina žena spomenuta po imenu u Kur'anu je Merijem radijallahu anhu, Isaova alejhi selam majka. Međutim, ovo nikako ne predstavlja inferiornost žena u islamu, kako se to ponekad tumači od strane manje informisanih, nego Kur'an inače ne spominje vlastita imena osoba spomenutih u Kur'anu, osim imena poslanika ili, ako se želi naglasiti neki šerijatski propis, kao što je primjer Zejda radijallahu anhu. Njegovo ime se spominje radi objašnjavanja šerijatskog propisa. I pošto je Zejd s njom živio i od nje se razveo, mi smo je za tebe udali kako se vjernici ne bi ustručavali više da se žene ženama posinaka svoji kada se oni od njih razvedu. Kur'an, sura El Ahzab, 37. ajet. Važno je razumjeti da je Kur'an knjiga prava, zakona i propisa koja spominje i navodi događaje i kazivanja iz prošlosti radi uspostavljanja i razumijevanja šerijata, tako da vlastita imena ljudi ili žena su irelevantna. Žene se u Kur'anu spominju po njihovim familijama, što je bila tradicija tadašnje arapske kulture, osim jednog izuzetka, a to je Merijem radijallahu anhu. Merijem radijallahu anhu je jedina žena spomenuta po svome vlastitom imenu i prema objašnjenju poznatog islamskog učenjaka iz Kordove Ibn Hamze, kao i nekolicine drugih učenjaka, njeno ime je spomenuto u Kur'anu zato što je bila vjerovjesnik. Svoje mišljenje potkrepljuju razgovorom koji su s njom vodili meleki i kada meleki rekoše: o Merijem, tebe je Allah odabrao i čistom stvorio i boljom od svih žena na svijetu učinio. Kur'an, sura El Imran, 42. ajet. On smatra da je i majka Musa a.s. bila vjerovjesnik, a kao dokaz navodi ajet: i mi objavismo Musaovoj majci, doji ga, a kada se uplašiš za njegov život, baci ga u rijeku. Kur'an, sura El Kasas, 7. ajet. Ibn Hamza smatra da su svi kojima je objava dolazila i sa kojima su meleki razgovarali vjerovjesnici, ali su samo muškarci bivali zaduženi poslanstvom kojeg su morali dostaviti i objasniti svojim narodima. Međutim, apsolutna većina islamskih učenjaka je ipak zauzela stav da je poslanstvo i vjerovjesništvo Allah dželešanu davao samo muškarcima i kao dokaz navode ajet: a mi smo i prije tebe samo muškarce slali kojima smo objave objavljivali. Kur'an, sura Jusuf, 109. ajet. Kur'an govori o ženama i objašnjava propise koje se tiču žena. Govori o ženama kada nam kazuje o ličnostima kao što su kraljica od Sabe, Merijema radijallahu anhu, Merijemina majka, Musaova majka. Govori o ženama kada objašnjava propise koje se tiču nasljedstva, bračnog života, razvoda. Kur'an također spominje dobre i negativne primjere žena. Žene indirektno spomenute u Kur'anu se uglavnom spominju u kontekstu događaja vezanim za muškarce. One se rijetko proučavaju samostalno kako bi saznali kakvu pouku ili poruku nam Allah subhanahu wa ta'ala upućuje kroz primjere ovih žena. Njihova imena najčešće saznajemo preko hadisa i israelijata. Žene koje se indirektno spomenju u Kur'anu su sljedeće. Hava, prva žena na zemlji, ispomenuta je u Kur'anu kao Ademova supruga. A ti, o Ademe, i žena tvoja, u džennetu stanujte i odakle god hoćete jedite, samo se ovom drvetu ne približavajte, da se prema sebi ne ogriješite, i šejtan im poče bajati.
Gospodar vaš vam zabranjuje ovo drvo samo zato da ne biste meleci postali ili da ne biste besmrtni bili, i zaklinjaše im se: ja sam vam zaista savjetnik iskreni. A kada oni ono drvo okusiše, stidna mjesta njihova im se ukazaše: zar vam to drvo nisam zabranio, zovni gospodar njihov? Oni rekoše: gospodaru naš, sami smo sebi krivi, i ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, sigurno ćemo biti izgubljeni. Kur'an, sura Al-A'raf, ajet od 19. do 25. Sara radijallahu anhu, žena Ibrahima alejhiselama, spomenuta je u Kur'anu kao žena njegova. A žena njegova staješe tu, i mi je obradova smo Ishakom, a poslije Ishaka Jakubom. I ona se osmijehnu: jadna ja, reče, zar da rodim ovako stara, a i muž moj je star? Ovo je zaista nešto neobično. Zar se čudiš Allahovoj moći? Rekoše oni: Allahova milost i njegovi blagoslovi su na vama, obitelji vjerovjesničkoj. On je dostojan hvale i on je plemenit. Kur'an, sura Hud, od 69. ajeta do 73. Hadžera radijallahu anhu, supruga Ibrahima alejhiselama i majka Ismaila alejhiselama, u Kur'anu se spominje u ovom ajetu: Gospodaru moj, učini ovaj grad bezbjednim. Gospodaru naš, ja sam neke potomke svoje naselio u kotlini u kojoj se ništa ne sije, kod tvog časnog hrama, da bi gospodaru naš molitvu obavljali. Zato učini da srca nekih ljudi čezne za njima i opskrbi raznim plodovima, da bi zahvalni bili. Kur'an, sura Ibrahim, od 35. do 37. ajeta. Zulejha radijallahu anhu, žena egipatskog kralja koja je volila Jusufa alejselama i pokušala ga zavesti. Kur'an je spominje u suri Jusuf: hodi, sačuvaj Bože, uzviknu on, vlasnik me moje lijepo pazi, a oni koji dobro uzvrate zlim neće nikada uspjeti. I ona je bila poželjela njega, a i on bi nju poželio da od gospodara svoga nije opomenu ugledao, tako bi da odvratimo od njega izdajstvo i blud, jer je on uistinu bio naš iskreni rob. Kur'an, sura Jusuf, od 23. do 24. ajeta. Eukabida radijallahu anhu, Musa alejhiselamova majka, i spomenuta je u Kur'anu u sljedećem ajetu: i mi nadahnu smo Musaovu majku, doji ga, a kada se uplaši za njegov život, baci ga u rijeku i ne strahuj i ne tuguj, mi ćemo ti ga doista vratiti i poslanikom ga učiniti. Kur'an, sura Al-Kasas, 7. ajet. Asija radijallahu anhu, žena faraona, i spomenuta je u Kur'anu u sljedećem ajetu: a onima koji vjeruju, Allah kao pouku navodi ženu faraonovu kada je rekla: gospodaru moj, sagradi mi kod sebe kuću u džennetu i spasi me od faraona i mučenja njegova i izbavi me od naroda nepravednog. Kur'an, sura Et-Tahrim, 11. ajet. Safura radijallahu anhu, žena Musa alejselama, i indirektno je spomenuta u Kur'anu u sljedećem ajetu: o oče moj, reče jedna od njih, uzmi ga u najam, najbolje je da unajmiš snažna i pouzdana. Kur'an, sura Al-Kasas, 26. ajet. Belkisa radijallahu anhu, kraljica od Sabe, spomenuta je u Kur'anu u sljedećem ajetu: i kada ona dođe, bio je rečeno: je li ovakav prijesto tvoj? Kao da je on, uzviknu ona, a nama je prije nego njoj dato znanje i mi smo muslimani. A da nije ispravno vjerovala, nju su omeli oni kojima se ona mimo Allaha klanjala, jer je ona narodu nevjerničkom pripadala. Uđi u dvoranu, bio je rečeno.
I kada ona pogleda, pomisli da je duboka voda, pa podiže haljinu uz noge svoje. Ova je dvorana uglančanim staklom popločena, reče. Gospodaru moj, uzviknu ona, ja sam se prema sebi ogriješila i u društvu sa Sulejmanom predajem se Allahu, gospodaru svjetova. Kur'an, sura En-Neml, ajet od 42. do 44. Aisha radijallahu anhu, majka vjernika, kćerka prvog halife Ebu Bekra i jedna od najučenijih žena u islamu. Jedan od munafika tog vremena, Abdullah bin Ubej bin Ebi Selul, je izmislio potvaru na majku vjernika kako je učinila blud sa Safan bin Mutal es-Selami. Ova potvora se brzo raširila u Medini. U prvo vrijeme Aisha radijallahu anhu i nije znala za nju. Međutim, ova laž je bila doprla do svih. Aisha radijallahu anhu je danju noću plakala i upućivala dovu Allahu uzvišenom. Učila je ajet iz Kur'ana, ja neću jadati. Od Allaha ja tražim pomoć protiv ovoga što vi iznosite. Kur'an, sure Jusuf, 18. ajet. Među vama je bilo oni koji su iznosili potvoru. Vi ne smatrate to nekim zlom po vas. Ne, to je dobro po vas. Svaki od njih bit će kažnjen prema grijehu koji je zaslužio, a onoga od njih koji je to najviše činio čeka velika patnja. Kur'an, sura En-Nur, 11. ajet. Zejneb radijallahu anhu, majka vjernika, bila je udata za oslobođenim robom i usvojenim sinom Božeg poslanika alejhiselam Zeid ibn Harisom. Njih dvoje su se kasnije razveli, ali kako u islamu nema posinjavanja, u Kur'anu je objavljen ajet kojim se poslaniku nalaže da oženi Zejneb. I pošto je Zeid s njom živi i od nje se razveo, mi smo je za tebe udali kako se vjernici ne bi ustručavali više da se žene ženama posinaka svoji kad se od njih razvedu. Kur'an, sura El-Ahzab, 37. ajet. Žena Nuha alejselama u Kur'anu se spominje kao žena Nuha. Ona zajedno sa ženom Luta alejselama je spomenuta u negativnom kontekstu u Kur'anu. Allah navodi kao pouku onima koji ne vjeruju u ženu Nuhovu i ženu Lutovu. Bile su udate za dva čestita roba naša, pa su ih prevarile i njih dvojica im neće ništa moći kod Allaha pomoći i reći će se ulazite vas dvije u vatru sa onima koji ulaze. Kur'an, sura At-Tahrim, 10. ajet. Žena Luta alejselama, ona je također opisana u Kur'anu kao žena nevjernik i u braku s poslanikom Lutom. Samo ćemo svu Lutovu čelja, to jest njegove sljedbenike, spasiti osim žene njegove. Ona će, odlučili smo, sa ostalima kaznu iskusiti. Kur'an, sura El-Hidžr, 59. do 60. ajeta. Umu Džemila el-Avra, Ebu Lehebova žena, amidža Božeg poslanika alejhiselam i jedan od najžešćih neprijatelja Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spomenuta je u Kur'anu u suri Plamen, 5. ajetu. Neka propadne Ebu Leheb, i propao je. Neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu, a žena njegova koja spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukan. Ovo je lista žena koje su direktno ili indirektno spomenute u časnom Kur'anu. Važno je još napomenuti da je nekoliko žena bilo direktan uzrok objavljivanja ajeta. Jedan od primjera je Umu Selem, koja je bila povod objavljivanja ajeta
muslimanima i muslimankama, i vjernicima i vjernicama, i poslušnim muškarcima i poslušnim ženama, i iskrenim muškarcima i iskrenim ženama, i strpljivim muškarcima i strpljivim ženama, i poniznim muškarcima i poniznim ženama, i muškarcima koji dijele zekijat i ženama koje dijele zekijat, i muškarcima koji poste i ženama koje poste, i muškarcima koji o svojim stidnim mjestima vode brigu i ženama koje o svojim stidnim mjestima vode brigu, i muškarcima koji često spominju Allaha i ženama koje često spominju Allaha. Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Kur'an, sura El Ahzab, 35. ajet, jer je pitala zašto Kur'an časni obraća se muškarcima bez spominjanja žena. Uzvišeni Allah dželešanu objavljuje ovaj ajet kao odgovor na njeno pitanje. Drugi primjer je primjer Havle bintu Sa'lebe, koja je došla poslaniku alejselam pa se požalila na svoga muža. Čovjek koji je rekao svojoj ženi: ti si mi kao leđa moje majke. Riječi koje su koristili Arapi prije Islama. Riječima: Allahov poslaniče, on je moju mladost potrošio, u svojoj utrobi sam mu zaredom nosila djecu sve dok nisam zašla u godine, a rađanje djece prestalo, da bi mi on onda rekao: ti si mi kao leđa moje majke. Allahu, ja se tebi na njega žalim. Nije mnogo prošlo, a Džibril alejhiselam dođe sa ovim ajetom. Allah je čuo riječi one koja se s tobom o mužu svome raspravlja. Kur'an, sura El Muđadale, 1. ajet.